Udruženje građana Eufonija i organizacijski odbor raspisuju konkurs za prijavu učesnika na 8. Međunarodni festival harmonike Sevdalinko harmonikom opjevana, koji će se održati 31. oktobra i 1. novembra ove godine u Tuzli. Festival ove godine donosi još snažniji međunarodni karakter kroz kvalifikacije u regionu i Evropi, uključujući one održane u Srbiji, kao i kvalifikacije koje će biti održane 23. augusta u Beču, Austrija. Učesnike očekuju stručni žiri, vrijedne nagrade, koncerti istaknutih umjetnika, radionice, edukativni susreti i posebno festivalsko iskustvo namijenjeno harmonikašima i njihovim profesorima. Prijave se vrše putem web stranice festivalharmonike.com. Rok za prijavu je 19. oktobar. 8. Međunarodni festival harmonike Sevdalinko harmonikom opjevana, festival koji je Tuzlu pozicionirao kao regionalni centar harmonike, mladih talenata i muzičke tradicije.